Sanjanin Demir Jakupović od naredne sezone će braniti boje novog premijer ligaša Igmana iz Konjica. On je za RTV Sanu rekao da je odlično primljen u novoj sredini i nada se da će opravdati ulogu pojačanja. Treba istaći da ovaj sanski nogometaš ima najduži staž igranja u najjačoj BH ligi, a branio je boje još tri kluba. FK Igman Konjic izborio je plasman u Premier ligu Bosne i Hercegovine kako bi u što boljoj situaciji dočekali debitantski nastup u društvu najboljih, doveli su i nekoliko pojačanja. Jedan od njih je i Sanjanin Demir Jakupović, prošlosezonski kapiten Rudara iz Prijedora, a nakon što je ovaj tim napustio najjaču BH ligu, Jakupović je digao sidro i odlučio karijeru nastaviti u novoj sredini. Za Prijedorske zeleno-crne je prošle sezone odigrao 30 utakmica, postigao je 6 golova i upisao 2 asistencije, a 4 puta je biran u tim kola. Jakupović je za radio televiziju Sana rekao da je donio sasvim ispravnu odluku dolaskom u Konjic, da mu je velika čast i zadovoljstvo što će braniti boje novog premijer ligaša i nada se da će opravdati epitet pojačanja. On ističe da je odlično primljen kako od svojih saigrača, tako od trenera i čelnika kluba i nada se da će zajedno ostvariti ambicije kluba. Treba istaći da ovaj sanski nogometaš ima najduži staž igranja u najjačoj BH ligi i slobodno možemo reći da je opravdao ulogu velike nade sanskog nogometa. Dokazao je da je jedan od najboljih nogometaša u postratnom periodu u gradu na devet rijeka i jedan od rijetkih Sanjana koji je igrao više sezona u Premier ligi BiH. Prve nogometne korake napravio je u NK Podgrmeču u kojem je prošao sve selekcije od pionira do seniora, a najmlađi je igrač u istoriji ovog kluba koji je nastupao za prvi tim. Sa samo 15 godina imao je prvenstvene okršaje u prvoj ligi Federacije Bosne i Hercegovine. U Premier ligi BiH je osim Prijedorskog Rudara igrao još za Banjalučki Borac i Metal Gej iz Jajca. Već smo objavili da je u Igmanu još jedan Sanjanin, Nermin Alagić, koji je odličnim partijama tokom cijelog prvenstva znatno pomogao svom timu u osvajanju šampionske titule i ulaska u društvo najjačih BH klubova. Radio televizija Sana obojci mladih sanskih nogometaša želi puno sreće u Konjicu, da pružaju dobre partije i postižu golove i postanu miljenici tamošnjih navijača kao u svom sanskom mostu.